Među 224 nova slučaja u posljednja 24 časa nema ni jednog sa teritorije opštine Stara Pazova, saznaje radio televizija Stara Pazova. Broj do sada registrovanih pacijenata sa koronavirusom ostao je na 29. Posljednja osoba iz naše opštine, kod koje je potvrđen virus COVID-19, registrovana je u utorak, tako da treći dan za redom nema potvrde novozaraženih. Imajući u vidu da je smanjen i broj osoba koje su pod merama samoizolacije, može se zaključiti da se epidemiološka situacija i u ovom delu Srema kreće ka stabilnoj.